Za zaštitu prava djeteta tvrde da je evidentan porast siromaštva u Crnoj Gori koje najviše pogađa djecu. Podsjećaju da siromaštvo nije samo nedostatak novca. Iskustvo nevladine organizacije Roditelji također pokazuje da osim materijalne podrške koju dobijaju od države, socijalno ugrožene porodice nemaju ostale vidove socijalne zaštite. Jednokratne pomoći koje dobijaju socijalno ugrožene porodice ne mogu dugoročno riješiti problem siromaštva, smatraju u udruženju Roditelji. Ako ne uđemo dublje u rešavanje, ako socijalni problem ili socijalnu zaštitu ne posmatramo šire, već samo kroz taj finansijski aspekt, bojim se da u stvari samo kratkoročno pomažemo, negdje stojimo na istom mjestu, da se te porodice u suštini ostaju u tom krugu siromaštva, a da u stvari ne idemo na to da riješimo da te porodice budu korisne sebi, zajednici. U Centru za prava djeteta kažu da je siromaštvo u našoj zemlji u porastu i da je sve veći broj socijalno ugroženih porodica. A taj problem najviše pogađa djecu. Samo prošle godine usluge centra koristilo je preko 100 njih. Mislim da negdje i država i sistem uopšte mora podići taj nivo usluge i nivo podrške svim porodicama kojima podrška i pomoć treba. Razne neke servise koji će organizovano prihvatati djecu. Kad kvalitetno i zdravo rastu, imate posla odgovornog i zdravog građanina koji opet doprinosi ovom društvu. Kada govorimo o siromaštvu, on ne obuhvata samo socijalnu zaštitu, on obuhvata zdravstvenu zaštitu, on obuhvata obrazovanje. Prema procjenama koje je radio Monstat u 2013. godini, što su posljednji zvanični podaci koje imamo, 54.000 građana je živjelo u apsolutnom siromaštvu, što čini oko 9% stanovništva. Lažne vizije.